Ulazak Srbije u Carinsku uniju Rusije, Belorusije i Kazahstana i povlačenje iz svih aranžmana sa Međunarodnim monetarnim fondom za radikale bi značio ekonomski preporod Srbije. Nisu zagovornici vojne neutralnosti i bezbednostnu sigurnost zemlje vide u čvršćem povezivanju sa organizacijom dogovora o kolektivnoj bezbednosti koja okuplja šest država nekadašnjeg Sovjetskog saveza, što je pokušaj Rusije da stvori svojevrsnu kontratežu NATO savezu. Šta još biračima nudi Srpska radikalna stranka u oči predstojećih izbora? U svom programu radikali se zalažu za jedinstvo srpskog naroda, odnosno za, kako kažu, ujedinjenje srpskog naroda nastanjenog u Srbiji, Crnoj Gori, Republici Srpskoj i Republici Srpskoj Krajini. Protive se ulasku Srbije u Evropsku uniju, a zalažu za tesnu saradnju sa Ruskom federacijom i Narodnom republikom Kinom. Po pitanju rešavanja statusa Kosova i Metohije, smatraju da Srbi i Albanci ne mogu da žive zajedno, pa predlažu osnivanje asocijacije 12 srpskih opština sa pridruženom opštinom Gora. Kažu da Srbima treba da pripadnu svi energetski resursi, da srpske svetinje na Kosovu treba da budu pod srpskom upravom, kao i da srpska policija bude jedina koja kontroliše sve granične prelaze. Predlažu razmenu stanovništva, a ne teritorija, i kažu da bi Albancima dali maksimalnu autonomiju opština na Kosovu. U vladi koju predvode, ukoliko bi do toga došlo, osnovali bi i Ministarstvo za Kosovo i Metohiju. Radikali za sebe kažu da poštuju Srpsku pravoslavnu crkvu, ali da su izrazito tolerantni prema svim drugim religijama i verskim zajednicama. Zagovornici su principa razdvajanja države od crkve. U smislu političkog ustrojstva vlasti predlažu unitarno i centralizovano državno uređenje po sistemu jedan čovek, jedan glas, ali bi opštinama i regionima dali veliku autonomiju. Zalažu se za sistem parlamentarne demokratije umesto predsjedničkog sistema koji po njima sadrži mnoge potencijalne izvore autokratskog ponašanja. Predsjednika treba da bira parlament apsolutnom većinom glasova, a on istovremeno ne bi mogao da bude ni na jednoj drugoj funkciji i mogao bi da bude biran u najviše dva uzastopna mandata. Srbija ne može biti vojno neutralna, poručuju radikali, objašnjavajući da su kategorički protiv ulaska Srbije u NATO i za aktivnije učešće Srbije u organizaciji dogovora o kolektivnoj bezbednosti. U okviru sistema bezbednosti zagovornici su depolitizacije i profesionalizacije policije. Zalažu se za rigoroznu borbu protiv korupcije i kriminala pod okriljem države i izvođenje pred lice pravde svih nosilaca vlasti i režimu bliskih tajkuna, za koje se utvrdi da su se obogatili uz pomoć korupcije. Iako su zagovornici slobode mirnog okupljanja i udruživanja i dozvolili bi organizovanje građanskih udruženja i inicijativa, zabranili bi one nevladine organizacije koje se udružuju u cilju ugrožavanja suvereniteta i teritorijalnog integriteta države i ograničavanja suzbijanja i smanjenja prava građana Srbije. U ime države bi zabranili i finansiranje nevladinih organizacija iz inostranstva. Kažu da bi se borili za slobodu kretanja i nastanjivanja. Tvrde da bi ispitali sve sporne privatizacije, smanjili sivu ekonomiju i rad na crno, a potpuni preporod domaće ekonomije bi postigli ulaskom Srbije u Carinsku uniju Rusije, Belorusije i Kazahstana. Srbija bi se, pod vlašću radikala, povukla iz svih aranžmana sa Međunarodnim monetarnim fondom. Sproveli bi deindeksaciju svih kredita građana u domaću valutu. U monetarnom smislu svi tokovi emisije i povlačenja novca bi bili pod kontrolom Narodne banke, koja bi radila pod budnim okom Skupštine. Srpska radikalna stranka smatra da sloboda medija mora biti zagarantovana, osim u slučajevima podsticanja na vršenje krivičnih dela. Moram samo iz ovog priloga da vam skrenem pažnju na jedan propust. Rekli ste da se zalažemo za asocijaciju 12 opština na Kosovu i Metohiji. Ne, nego za potpunu integraciju tih opština sa srpskim stanovništvom i enklava u pravni sistem države Srbije. Dakle, u apsolutna jurisdikcija države Srbije u tom delu. I naravno, dobro ste rekli da naša policija čuva granice i carinu, a unutar toga Albancima sva moguća autonomija.